sada ispred hotela da vodite računa o ponašanju. Šta ćemo da radimo? Pa znaš da treba da obučeš uniform. Znači, da budete kulturni, fini, nemojte da me brukate. Je li jasno? Ja nemam. Jer smo se dogovorili. Ajde, ulazimo unutra, vodite računa o ponašanju. Znate šta sam pričala u školi? Ajde. A ja sam ne zaboravila. Tišina u kolonu, ajde. Ovo za nas si. Dobar dan. Ova je kako je danas reći. Niste mogli malo da smirite, deco. Malo tiše, malo vas. Možete vi da kažete nas? Ništa ne diraju, molim vas. Molim vas, malo prideću. Vi treba da učete posao. Šta li neko dece zna engleski jezik? Učenik da zna engleski, šta hoće ovo? What's going on? Why are you yelling? Excuse me, man. Why are they yelling? It's supposed to be a quiet town. Kontrolom, ova deca stvarno. Nemojte ništa, kažete da ništa ne diraju, molim vas. Molim vas. Tišina! Volite, molim vas od mene. Ne znam kako sadiću tamo česa, ali tamo. Molim vas. Where is the manager? I want to speak with the manager. Who's the manager? Who's the manager? I want to speak with the chef. Sa šefom. Eno tamo šef, neka ide tamo. Ne znam, znači idete tamo da idete šefa, ali ne znaš. Šta je bilo? A mi nisam ovo nije trebala. Kako? Gdje ti uniform? Kako ti? Nisam rekla 100 puta sam rekla. Okay, it's supposed to be a quiet hotel. Kaže da gdje ima bazen. O, bazen, Dunav, mutno Dunavo. I'm going to write an official report about your hotel. Please. Yes. No, please. Yes, I'm going to complain about the noise. Yes. Kaže da se jako razočarala, neće And I will. rekli sve da ima bazen. Da sad prijevek nastaviti. Ajde vi da uđete. Molim vas, tam već da ti ništa ne diraju. Stvarno. A to je. Čekaj, samo da se vratim u školu. Samo polako. A što treba da radimo Samo sada? polako. Možemo da ne znam, ajde tamo pitajte šefa Salova. Samo molim vas, tako da ništa da diraju. Ja isto, Stvarno napravite, pogledaj kako ne radite na te. Izvinjavam se. Smutirajte goste. Izvinjavam se, molim vas, smirite se. I njima je prvi put ovo, sve je ovo novo, molim vas. Samo kažete gde treba da idemo. Gde ćete Idite tamo.